11. 2016. godina u organizaciji Slijepih za Podgoricu Danilovgrad i Kolašin priredila Stefa Adžić. Sa zadovoljstvom možemo konstatovati da je 2016. godina za našu organizaciju bila izuzetno uspješna i značajna. Radilo se vrijedno na projektima kako na pisanju novih, tako na implementaciji već postojećih. Nastojali smo da organizujemo što više sadržaja za naše članstvo, prije svega edukativnog, ali i zabavnog karaktera. Od 18. januara 2016. godine otpočeo je projekat pod nazivom Zapošljavanje osoba oštećenog vida u štamparijama za Brajevo pismo i crni tisak, koji je zapravo nastavak, odnosno proširenje prošlogodišnjeg projekta koji je organizacija Slijepih za Podgoricu Danilovgrad i Kolašin implementirala u partnerstvu sa organizacijom Slijepih za Pljevlje i Žabljak i organizacijom Slijepih za Bar i Ulcinj. Projekat je trajao 10 mjeseci, a 98% projekta finansirao je Zavod za zapošljavanje Crne Gore. Bitno je napomenuti da je i ove godine naša organizacija i za partnerske organizacije obezbijedila opremu neophodnu za stvaranje gotovo svih štampanih proizvoda na Brajevom pismu. Od početka implementacije projekta, to jest od januara ove godine, realizovane su sljedeće aktivnosti. Organizovana su dva sastanka projektnog tima, potpisan ugovor o partnerstvu sa projektnim partnerima, potpisani ugovori o izvođenju obuke sa učesnicima projekta, odabrano je 8 učesnika projekta. Nabavljena je oprema na kojoj se vršila obuka i to 3 fotokopira aparata sa štampačem i skenerom u boji, 3 umbidera za povezivanje dokumenata, 3 heftalice ručne, 3 aparata za plastificiranje. Implementiran je modul 1, učenje Brajevog pisma kroz 2 trodnevna treninga u hotelu Sidru u Baru. 8 osoba sa oštećenjem vida naučilo je Brajevo pismo. Implementiran je modul 2, učenje kompjuterskih vještina o korištenjem računara i računarske opreme prilagođene osobama sa oštećenjem vida. 8 osoba sa oštećenjem vida je obučavano tokom 2 mjeseca marta i aprila. Obuke su održavane 2 puta nedeljno u blok časovima sa svakim učesnikom pojedinačno u svakom od 3 grada uključena u projekat. Implementiran je modul 3, učenje korištenja programa za prevođenje na Brajevo pismo, Duxbury Braille Translator, korištenja i rada na Brajevom štampaču, korištenja opreme za stvaranje gotovih proizvoda na Brajevom pismu, opreme za štampanje materijala na crnom tisku. 5 osoba sa oštećenjem vida obučeno je ovim vještinama. Početkom jula je kroz projekat zaposleno 5 osoba. Zaposleni su najprije štampali na Brajevom pismu nastavni materijal, podsjetnike, red vožnje za autobus ili bilo koje druge spise neophodne za nesmetano svakodnevno funkcionisanje članova udruženja. Pored toga, moći će se u budućnosti štampati i povezivati u tvrdi povez knjige na Brajevom pismu, a zatim i materijali na uvećanom crnom tisku. Tokom realizacije prošlogodišnjeg projekta od opreme smo nabavili za svaku organizaciju računar, sintetizator govora, softver za pripremu reljevnih slika, Duxbury Braille Translator i Brajev štampač za osobe sa oštećenim vidom. Obuka na ovoj opremi je neophodna ne samo za posao u štampariji, već i na svim drugim poslovima, jer ona omogućava osobama sa oštećenjem vida da se služe računarom. Pored obuke, na već obezbijeđenoj opremi, nastavkom projekta i nabavkom nove opreme, učesnici projekta naučili su da koriste opremu za povezivanje dokumenata. Aparat za toplo povezivanje dokumenata i povezuje dokumenta sa mehaničkim stezačem korica koji je prilagođen korištenju od strane osoba sa oštećenjem vida. Zaposleni su naučili da koriste i aparate za plastificiranje, heftanje kao i profesionalne aparate za fotokopiranje, štampanje i skeniranje. Organizacija Slijepih za Podgoricu Danilovgrad i Kolašin organizovala je također u sklopu projekta i konferenciju pod nazivom Rad štamparija za Brajevo pismo i crni tisak u Crnoj Gori. Ovom konferencijom je privedena kraju uspješna realizacija projekta, na čije rezultate smo veoma ponosni. Potencijal naše konferencije, o kojoj ste mogli čuti i ranije u našim redovnim izvještajima, prepoznali su i mediji koji su se odazvali našem pozivu i svojim prisustvom i izvještavanjem doprinijeli kvalitetnom informisanju javnosti o ovoj temi. U organizaciji se radilo i na pisanju projekta pod nazivom Lično i profesionalno osnaživanje osoba sa oštećenim vidom i njihova priprema za otvoreno tržište rada, kojim smo konkurisali za sredstva iz budžeta glavnog grada.
Opšti cilj projekta je bio lično i profesionalno osnaživanje osoba sa invaliditetom, osoba sa oštećenjem vida i njihova priprema za otvoreno tržište rada, ali i samostalniji život. Nažalost, od strane glavnog grada naš projekat nije prihvaćen. Pored ovog projekta pisali smo i projekat kojim smo aplicirali za sredstva kod Komisije za raspodjelu dijela prihoda od igara na sreću. Komisija za raspodjelu dijela prihoda od igara na sreću je našoj organizaciji ove godine opredijelila 15.050 eura za projekat pod nazivom Osnaživanje i podrška za djecu, žene, omladinu i starije osobe oštećenog vida. Realni troškovi našeg projekta iznosili su 23.713 eura, međutim, iako su sve programske aktivnosti detaljno objašnjene, na razumijevanje stvarnih potreba našeg članstva nismo naišli ni ove godine, mada u odnosu na prethodnu godinu, kada nisu odobrena sredstva, tačnije ni 1 euro za ljetovanja za proslavu 8. marta, kao ni za druge aktivnosti, ipak moramo biti zadovoljni. Povodom 8. marta za sve pripadnice Ljepšeg Porla, naše članice organizacija Slijepih za Podgoricu Danilovgrad i Kolašin organizovala je izlet u bar. Vrijeme nas je lijepo poslužilo, tako da su članice naše organizacije imale priliku da najprije uživaju u ljepotama Virpazara. Nakon toga smo posjetili bar gdje je za tu priliku organizovan svečani ručak u predivnom ambijentu restorana hotela Sidro, koji je prepoznatljiv po standardno visokom nivou usluge, komforu, kao koji obezbjeđuje svojim gostima i prijatnoj atmosferi. Našim članicama su se pridružile i članice organizacije Slijepih za bar i Ulcinji, predsjednik Veselin Jokitić, koji se još jednom pokazao kao izuzetno dobar domaćin. Gostima se obratio predsjednik naše organizacije Milutin Milačić, a zatim su nakon ručka naše članice imale priliku i da zapjevaju uz zvuke harmonike profesora Saše Vukovića. Na samom kraju druženja je uz svečanu prigodu svakoj članici uručen karanfil kao mali znak pažnje koji je godinama predstavljao simbol radničkog pokreta i tradicionalno bio poklon ženama za 8. mart. U okviru redovnih godišnjih aktivnosti Savez slijepih Crne Gore je organizovao atletsko prvenstvo za osobe oštećenog vida koje je održano u baru 23. aprila. Na takmičenju je učešće uzelo više članova organizacije slijepih za Podgoricu Danilograd i Kolašin, od kojih se većina njih vratila okićena sa jednom i više medalja. Oni su se takmičili u sljedećim disciplinama: trčanje na 100 i 400 metara, bacanje diska, bacanje kugle, bacanje koplja, skok u vis i skok u dalj. Organizacija slijepih za Podgoricu Danilovgrad i Kolašin je tradicionalno organizovala kvalifikacioni šahovski turnir srednje regije koji je održan 7. maja 2016. godine u prostorijama Šahovskog kluba slijepih u Podgorici. Na turniru je učestvovalo 7 takmičara, a najuspješniji bili su Blagojević Savo koji je osvojio prvo mjesto, Krvavac Bogoljub sa osvojenim drugim mjestom, Milačić Milutin treće mjesto i Đurović Srđan koji je završio na 4. mjestu. Ostali učesnici bili su Radunović Radovan, Ramović Mirnes i Lalović Miloš. Da sve protekne u najboljem redu, u fair i sportskom raspoloženju, pobrinuo se sudija turnira Zoran Čabarkapa, a šahisti koji su zauzeli prva 4 mjesta su izborili pravo za učešće na državnom prvenstvu. Turnir je protekao u fair i korektnom nadmetanju velikih majstora šahovske igre uz veće tradicionalno druženje. Predsjednik organizacije prisustvovao je sjednicama skupština lokalnih organizacija. Povodom humanitarnog koncerta Muzičkog orkestra Saveza slijepih koji je održan 10. maja 2016. godine u Kulturno-informativnom centru Budo Tomović u Podgorici, naša organizacija donirala je 63 eura, odnosno 21 ulaznicu koje su podijeljene članstvu organizacije. Koncert je organizovan i narednog dana u Nikšiću. Cilj ovog koncerta bio je prikupljanje novčanih sredstava za odlazak učenika javne ustanove Centar za djecu i mlade Podgorica na matursku ekskurziju. Pored redovnih aktivnosti, tokom maja smo prikupljali dokumentaciju za izradu legitimacija za korištenje beneficija za željeznički prevoz. Savez slijepih Crne Gore i kompanija Željeznički prevoz su 28. aprila 2016. godine potpisali sporazum o saradnji i pružanju usluga željezničkog prevoza pod povlaštenim uslovima osobama oštećenog vida.
I ove godine organizacija Slijepih za Podgoricu, Danilovgrad i Kolašin organizovala je međunarodni izlet. Ovog puta odlučili smo se za Makedoniju, čvrsto zaključanu u srcu Balkana, jednu od najmanjih evropskih država u kojoj istovremeno živi jedna od najstarijih nacija. U večernjim satima 20. maja nas 37. krenulo je na put ka Makedoniji. Uz druženje, pjesmu i šalu put je brzo prošao i u Skoplje, glavni i najveći grad Republike Makedonije, stigli smo u jutarnjim satima. Savez za slijepih Makedonije u saradnji sa organizacijom Slijepih Skopljan pokazao se kao veoma dobar domaćin. Za naše članstvo je organizovana posjeta Muzeju makedonske borbe za državnost i samostalnost, koji je sa više od 100 voštanih figura jedan od rijetkih u regionu gdje se istorijske ličnosti mogu vidjeti zajedno. Josip Broz Tito, Kemal Ataturk,